njegov sin Enver, došli su najavili dolazak. Lea i Marinu. Božu i njegov veliki tamo. Poslije Podgradaca i Čorla, najjači štrapari Bosne sele se u subotu 2. jula na tešku stazu Štrba u Čelincu kod velikana Željka Ćosića. Ovaj temperamentni organizator svojim konjima proputovao je Bosnu i zasluženo dobio epitet junaka perolake kategorije. Na svom imanju Štrbama dočekat će sve ljude koji dolaze sa dobrim namjerama da gledaju najbolja grla perolake, lake, srednje i teške kategorije. Štrapare će dočekati još u petak veče na zajedničkom posjelu koje će i najbolje najaviti sve ono što ćemo gledati u subotu 2. jula kad nam zapjevaju Delije iz Meteor i System Benda. Ne propustite štraparijadu u Čelincu 2. jula kod Ćosića koja se izborila sa svim nedaćama i ostala stabilna u kalendaru konjičkog sporta. Čekamo vas!